Prvi osnovni sud odbio je predlog tužilaštva za određivanje pritvora TL 19 godina, koji je 19. jula na pešačkom prelazu na Vračaru automobilom zakačio kolica sa sedmomesečnom bebom, a zatim izašao iz kola i pretukao bebinog oca. Dežurni javni tužilac je na dan nesreće odredio zadržavanje TL, koji se sumnjiči za nasilničko ponašanje i nanošenje teških telesnih povreda, saopšteno je iz prvog osnovnog javnog tužilaštva. U sumnjičenom se stavlja na teret da je dana 19.7.2024. godine oko 20 časova, dok se isparkiravao sa parkinga vozilom unazad na pešačkom prelazu u ulici Novopazarska u Beogradu, prvoputničkim vozilom kojim je upravljao zakačio kolica u kojima se nalazila beba od 7 meseci, zatim izašao iz vozila oštećenom RD 37 godina ocu deteta, zatvorenim šakama naneo udarce u predelu glave, koji je tom prilikom zadobio teške telesne povrede u vidu preloma kosti u lica, navodi se u saopštenju. Nakon što je TL saslušan dana 21. jula, dežurni javni tužilac je Prvom osnovnom sudu u Beogradu podneo predlog za određivanje pritvora. Prvi osnovni sud u Beogradu je odbio predlog tužilaštva i prema osumnjičenom odredio meru zabrane prilaženja, sastajanja i komunikacije sa određenim licima, na koju odluku će postupajući tužilac izjaviti žalbu, dodaje se u saopštenju tužilaštva. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.